Добро вечер. Недела 22 часот. Време за емисија во Центар на YouTube. Јас сум Васко Ефтов, почитани гледачи, а вие сте на вистинското место и во наредните 60 на минути. И вие и јас имаме право да знаеме вистината. Топ тема ова недела во светот е војната во Израел. Всушност, состојбата во Израел клизи кон граѓанска војна. Кон војна кон одредени големи размери. Од 1947 година, почитани гледачи, постои тој израелско-палестински конфликт. 1947 година Обединетите нации носат одлука да бидат формирани две држави на таа територија. Едната палестинска, втората еврејска. Арапската лига, која е составена од 5 држави, смета дека тоа е неправедно, бидејќи на таа територија мнозинското население е арапско, односно палестинско. И отварат војни од 1948 година. Од 1948 година од денес има повеќе од 10 војни конфликти на таа територија. Убиени се луѓе и луѓе. Повеќе од 73 години трае тој конфликт. И не му се гледа крајот, што би рекол Дамел Луев, што е подобро, ужасен крај или ужас без крај. Во таква ситуација сега се наоѓат. Бенјамин Нетањаху не успеа пред 2 недели да формира влада. Во врати мандатот треба да биде формирана нова израелска влада. Така е поделена израелската политичка сцена. Нетањаху е во одредени знак на еднаква или корелација со политиката на Доналд Трамп. Таа политика направи Ерусалим да биде главен град на Израел. Целата политика се базираше на тоа. Ерусалим да не биде град кој ќе биде делен помеѓу евреите и палестинци, туку да биде главен град на еврејската држава. И оттаму почнуваат конфликти. 2015 година Бенјамин Нетањаху вели дека нема да дозволи да биде формирана палестинска држава западно од Јордан. И тоа е суштината на конфликтите. Хамас, Израел, Мосад, Шинбет и така натаму и така натаму. На таа тема ќе разговараме со Джевад Галјашевиќ, човек кој најдобро ги познава тие работи, експерт за тероризам, и ајде да видиме што всушност се случува во Израел. Сите овие работи, луѓе гинат на една, луѓе гинат на друга страна. Топ тема на светските медиуми. Најголемо читање и на порталите на македонските медиуми има токму таа тема, што значи дека има интерес кај јавноста. Ако има веќе интерес кај јавноста, ајде да објасниме на јавноста зашто де факто се работи во Израел. Добар ден, господине Галјашевиќ. Добар дан, поштовање. Што е ова што се случува во Израел? Еден ужасен крај, еден ужас без крај, трае веќе од 1948 година. Што е ова што точно сега се случува во Израел? Управо сте дали одговор на питање. Desilo se ono što se dešava od 48. godine. Dakle, od momenta kada su izraelske trupe uz pomoć britanske vlade i uz pomoć najkrupnijeg svjetskog kapitala tog doba, a i danas Rothschildovog novca, dakle, preuzele Palestinu i okupirali određena područja. Dakle, čini se da je osnovno obilježje od 48. do danas u Izraelu bilo ostvariti mir u državi, ali bez Palestinaca. Dakle, u tom smislu izraelska vlada je činila sve korake da prividno pregovara, a da u stvari na terenu radi fragmentaciju zapadne obale sa jedne strane i sabijanje Gaze sa druge strane. Dakle, sada ako i pogledamo zapadnu obalu koja predstavlja jezgro palestinske države, ona je velika oko 5600 kvadratnih kilometara. Na njoj živi oko 3 miliona Palestinaca. Ona je praktično razbijena mnogim enklavama, desetine i desetine enklava između njih. Međutim, zapadna obala se naslanja na Jerusalem. Dakle, i upravo u tom smislu se i vodi ova politika, dakle, kako odvojiti jezgro zapadne obale od kvartova jerusalimskih koji povezuju Palestince. I to je stara politika. Dakle, vidimo da, tako da je ovaj čitav sukob u stvari i prividno pošao zbog Jerusalima. Ja bih se usudio reći da je ovo bio prvi rat Donalda Trumpa. Da su ovo prve žrtve nezgrapne, neartikulisane politike Donalda Trumpa u palestinsko-izraelskom konfliktu. Dakle, on nije razumio geopolitička kretanja, nego je svojim raznim sporazumima i inicijativama dao krila radikalnoj desnici izraelskoj, prije svega Likudu, Benjaminu Netanjahu. On je poništio sve sporazume koji su mukotrpno postizani od 48. On je doveo u pitanje čitav mirovni proces i podržao da se Jerusalim uprkos stavovima i Ujedinjenih nacija
i Evropske unije i drugih zemalja, dakle, da ne bude glavni grad Izraela, što je Trump podržao. Dakle, na krilima tog radikalizma i pokušaja da podrži, da očuva tu Trumpovu politiku poslije Trumpa, pokrenuti ovaj proces. Dakle, on s jedne strane je poruka novoj administraciji američkoj, Josephu Bidenu i Antony Blinkenu. Dakle, vi ne možete Antony Blinkenu spočitati nebrigu za jevrejski narod, obzirom da je njegov otac prošao teške njemačke logore i Auschwitz i sve, i da je vidio šta je holokaust na djelu. Dakle, ali izraelska vlada, Likudova vlada, se ne slaže sa otvaranjem mirovnog procesa na način kako to Joseph Biden zamišlja. Da bi spriječili otvaranje tog procesa, oni su uključili svoje stare partnere. A njihovi stari partneri su u stvari Hamas. Podsjećam vas da je Gaza, koja je u ovom momentu u sukobu sa izraelskim snagama bezbjednosti, da je to jedan mali prostor. To je najnaseljenija tačka na planeti. Na tom malom prostoru živi 1,5 miliona ljudi. Dakle, ali taj prostor ima tek 360 kvadratnih kilometara. To je duplo manje od opštine Prnjavor u Bosni. To je 3 puta manje od opštine Livno u Hercegovini ili opštine Tomislavgrad. 3 puta je manje. Dakle, Izrael apsolutno kontroliše sve što može sa bilo koje strane ući u Gazu i Izrael apsolutno ima snimak svega u realnom vremenu onoga što se događa na tom malom prostoru. Gaza je potpuno izolovana sa mora, dakle, izolovana je sa kopna od Izraela i ima tu navodnu vezu tunelima koji su posebno kopani u vrijeme one kratke vladavine muslimanskog bratstva u Egiptu. Međutim, Egipat je to zatvorio. Egipat ne želi takve konflikte. Izrael... Gospodine Kljačević, Gaza, da objasnime za našите гледачи, е простор кој е во должина од 40 км, ширина некаде околу 10 км. Тоа е Газа. Значи, кој би трнале тука од Скопје, не би стигнале до Велес, а ширината е некаде, што ја знам, 10 км. Значи дека е толку мал простор, а 1,5 милион жители на тој мал простор. И тамо е Хамас доминантен во однос на партијата на Јасер Арафат, да речем, или во однос на групацијата на Јасер Арафат. Те се побројни нели на западниот брег и така натаму и така натаму. Чисто да се објасни. Што е Хамас? Можеме ли да објасниме што е Хамас, бидејќи ние Хезболах и Хамас пораснавме со тие групации. Ги нарекуваат нели терористички. Се покажува дека се терористички. Што е Хамас, кој ги финансира, кој стои позади Хамас, тоа е многу важно на почетокот, нели, да дефинираме за гледачите. Да. Хамас je teroristička organizacija. Dakle, apsolutno. Ona je to i ideološki, ona prividno ima i neku socijalnu granu kao politička partija, ima taj odjel dave, širenja, učenja, djelovanja među ljudima, međutim, Hamas je teroristička organizacija. Hamas je i formiran zato da bi bio teroristička organizacija. Sada moram ponovo vratiti korijene na pregovore. Dakle, kad god se u Izraelu stekla kritična masa koja želi mir sa Palestincima i Arapima i da povede pregovore, oni su to platili ili političkim integritetom, političkom pozicijom, ili su platili glavom. Sjetite se Ariela Šarona, koji je praktično bio osnivač stranke Likud. Kada je krenuo sa pregovorima sa Palestincima, grupa oko Benjamina Netanjahua, ultradesničara Likuda, ga je zbacila sa predsjedničkog mjesta. On je, dakle, formirao poslije stranku Kadima, koja nikad nije više imala taj uticaj. Ariel Sharon je za Izraelce legenda izraelsko-arapskog rata iz 1967. godine. Isti je slučaj sa Jircakom Rabinom. On je bio jedan od komandanata avijacije koji je u izraelsko-arapskom ratu u stvari osmislio strategiju udara na arapsku avijaciju dok ona nije poletila na zemlji. Dakle, prizemljenu avijaciju. Upravo je to donijelo pobjedu Izraelu u tom kratkom i brutalnom ratu. Kada je Jircak Rabin pokušao da pregovara sa Palestincima, morao je napustiti čelo laborističke stranke i poslije kada se uspio vratiti ponovo na čelo, upravo zahvaljujući tom svom generalskom vojničkom ugledu, on je zajedno sa ministrom diplomatije
Šimonom Perezom pokrenuo pregovore sa Palestincima i on je doveo do poznatog sporazuma iz Osla 2004. godine. Dakle, 2004. godine taj sporazum je potpisan sa Yaserom Arafatom. Sad vas podsjećam na sudbinu. Dakle, Šimon Perez je nestao sa političke scene, Yitzhak Rabin je ubijen posle 2 godine, Yaser Arafat je otrovan posle 11 godina, 2004. Praktično 2007. godine uz pomoć Mosada i Shin Beta uopšte, dakle, izraelskih bezbjednosnih snaga, Hamas preuzima kontrolu nad Gazom. I Hamas od tada vlada Gazom. Hamas upravo radi ono što Izrael želi. Da bi Izrael napadao neobrazovane, tehnološki nerazvijene, vojno nemoćne Palestince, Izrael mora imati protivtežu, mora imati terorističko strašilo. To terorističko strašilo je Hamas. Hamas ispaljivanjem improvizovanih i raketa sa dometom i do 200 km u stvari daje alibi Netanjahovoj vladi za brutalno ubijanje stotina ljudi. Vidimo da su desetine djece poginule u ovom granatiranju. Vi na obalu Gaze, dakle na to područje Gaze, to je praktično drugi kompaktni entitet palestinske samouprave. I on je odvojen od onog glavnog zapadne obala i Ramalaha. Dakle, vi na Gazu kada bacite iglu, ona će nekome pasti na glavu. Toliko je to mali prostor i toliko je tamo stanovništva. Dakle, i upravo ovo što se dešava je u stvari, zato sam i rekao na početku, ovo je nastavak onoga što je Izrael radio od 1948. godine i što njegove apsolutne političke orijentacije na mirnu državu bez značajnog broja Palestinaca. Dakle, ja bi taj model uporedio sa statusom Srba na Kosovu. Dakle, jedan određen broj Srba neka tu je dobro došao da se kaže da je Kosovo i dalje multietničko, ili sa statusom Srba u Hrvatskoj. Eto, tu jedan broj Srba ima, ali glavninu smo istjerali. Dakle, upravo se taj koncept, dakle, Izrael želi da primjeni na Palestincima, da ih ukloni, da ih suzbije na tu malu enklavu Gazu, da smanji broj stanovnika tamo, da riješi pitanje Jerusalima, da zapadnu obalu, dakle, ispresjeca i ograniči i da na kraju Palestinci imaju samo u stvari samoupravu u okviru izraelske države, a ne neku stvarnu državnost koju zagovaraju i Ujedinjene nacije, i Evropska unija, i Sjedinjene Američke Države. Gospodine Glijačević, prv pat сега во овој конфликт се спомнува исламски джихад во конфликтот, нели сега во околу Ерусалим, помеѓу Израел и помеѓу Хамас, исламски джихад и бригада Ел Хасем. Што е разликата помеѓу исламски джихад, бригада Ел Хасем и Хамас? Во што е разликата? Pa brigada El Kasem je u stvari vojno krilo Hamasa. To ništa ne znači. Dakle, Hamas je ono što jeste. Dakle, teroristička organizacija koja se ponaša upravo onako kako se od nje očekuje. Da gađa civile, da daje alibi što Izrael gađa civile i da radi ovo što vidimo. Dakle, i islamski džihad i priče o uticaju Irana i podršci Hamas. Dakle, to su besmislice. Iran je daleko, Turska je daleko, dakle, galama Turske i Irana nema smisla. Neće biti eskalacije ako se Hezbollah iz Libanona ili Hezbollah iz Sirije ne uključe u rat. A mi ne vidimo uopšte ni pokušaje da se dva Hezbollaha, koja su direktno pod kontrolom Irana, uključe u ovaj sukob. Dakle, i oni znaju šta je pozadina i šta su ciljevi svega ovog što se dešava. Ne može biti eskalacije ni jer sirijska vlada miruje. Iako Bašar al-Asad ima 1000 razloga da poželi izraelskoj vladi zbog granatiranja Damaska, čestih napada na teritoriji Sirije, dakle da odgovori vojnički. Međutim, vidimo da i sirijska vlada miruje. Vidimo da Egipat i Jordan, dakle da žele mir. Vidimo da djeluju preko diplomatije Sjedinjenih Američkih Država i vidimo da Sjedinjene Američke Države žele mir. Vidimo da se u sve ovo uključio predsjednik Rusije Vladimir Putin i da je u dogovoru, ja bih rekao, stišao prvo retoriku Redžepa Tajpa Erdogana i da je u dogovoru sa njim u stvari zatražio da se vode pregovori o obustavljanju
neprijateljstava i da je dobio podršku od Hamasa, dakle, za prekid neprijateljstava kada Izrael bude spreman na to, da je Hamas spreman na to. Dakle, svi ti događaji naravno u moru informacija, u moru propagandističkih izjava, eto Irana, sad će Iran tu, dakle, se izgube i onda mi posmatramo taj prostor kao dio svjetske globalne terorističke mreže i onda smatramo da svaka država ima pravo da na nasilje odgovori nasiljem. Ali ovo nasilje je započeto, dakle, iseljavanjem, brutalnim iseljenjem Palestinaca koje se nastavlja u Jerusalimu, iseljenjem iz palestinskih kvartova, posebno u Šejk Džerahu, iseljenja koja se vode i praktično zauzimanjem Damaske kapije od policijskih snaga, sukobom. Dakle, na kraju sve to isprovocirano i ulaskom izraelskih bezbednosnih snaga u džamiju Al-Aksa za 27. noć Ramazana, koja je najsvetija praktično noć, obzirom da je objava Kur'ana započeta u toj noći, da je poslanik prenešen u džamiju Al-Aksa, dakle u svojevrsnom mirađu iz Mesdžidil Harama u Meki u Al-Aksu. Dakle, u islamskom svijetu razmišljaju na ovaj način, islamski, i smatraju da je Hamas u stvari muslimanska organizacija. Nije. Niti je ponašanje izraelske vlade, Likudove vlade u jevrejskom interesu, niti je ponašanje Hamasa u islamskom interesu. Dakle, terorizam nije odgovor. A ovdje su se dvije bratske političke organizacije sklone terorizmu, i Likud i Hamas, našle na istom zadatku, dakle, da spriječe uspostavljanje mira na zadovoljstvo dva naroda, jevrejskog i palestinskog, da se taj dugovečni sukob završi i privede kraju. Gospodine Gljačević, Al-Aksa džamijeta. To je ključниот објект кој предизвикува тензи. Последните тензи се благодарејќи на влезот на израелските сили во џамијата Ал-Акса. Вела дека е трето свето место за муслиманите во светот. Кое е значењето на џамијата Ал-Акса? To je, ja bih rekao, za islam jedan od dva najvažnija simbola. Ako je Čaba najvažniji simbol jedinstva muslimana i Božje objave, na koju se vrši, dakle, ta peta islamska dužnost obavljanja hadža, jer se tamo nalazi Hadžerul Esved, crni kamen koji je, dakle, Bog bacio na zemlju kao podsjetnik na svoju moć. Dakle, ako je Čaba, dakle, najvažnija tačka na planeti kad je riječ o jedinstvu muslimana u pokornosti Bogu, onda je Al-Aksa druga tačka. Dakle, onda je ona na drugom mjestu, obzirom da je objava Kur'ana započeta upravo u Al-Aksi, da je Muhammed bio prenešen. Upravo je to Muhammedovo tumačenje. Dakle, on je bio prenešen iz Čabe u Al-Aksu i tu je dobio objavu, dakle, preko meleka Džibrila ili Gabriela ili Gavrila, dakle, počeo je dobijati objave. Dakle, napasti na Al-Aksu, dakle, jasno je da ćete dobiti osudu muslimana. Jasno je da će i Hamas uraditi ono što je uradio. To je samoubilačka politika, to je uništavanje Izraela. Terorizam nije odgovor, sukob nije odgovor. Dakle, prije ili kasnije i Hamas i Likud će shvatiti da je sporazum, dogovor, podoprilje međunarodnih institucija jedino rješenje za dva naroda. Ovako Izrael praktično i Jevreji u Izraelu od 48. godine do danas žive u ratu, kao Palestinci. Oni nemaju taj stepen ugroženosti ni blizu. Njih niko ne tjera iz njihovih domova. Vrlo često izraelski doseljenici se koriste da se Palestinci istjeravaju iz domova i oni se kontinuirano iseljavaju. Pogledajte samo mapu, etničku mapu Palestine iz ranijeg vremena. Vidjet ćete da je u stvari samo još u Galileji imate značajniji, u Izraelu značajniji etnički broj Palestinaca u samom Izraelu. Sve druge tačke su smanjene, Palestinci su praktično otjerani, ali to ne rješava problem. Izrael i dalje ostaje okružen, ostaje u neprijateljskom okruženju 300 miliona Arapa. Prije ili kasnije, dakle, ta će stvar eskalirati. Ja ne vjerujem sada da će doći do eskalacije, jer ne vidimo pokrete Hezbolaha u Libanonu, ne vidimo djelovanje Hezbolaha
u Siriji, pa to je poruka u stvari svijetu, da u stvari ovaj rat ne mogu planirati budale iz Hamasa, ludaci teroristički koji kao taoce drže 1,5 milijuna muslimana u Gazi. Izrael je najveće zlo za Palestince, mene Izrael, Hamas je najveće zlo za Palestince. On služi upravo da bi međunarodni kredibilitet palestinskog predsjednika Mahmuda Abaza bio upitan, jer Abaz ne kontroliše Gazu. I vi onda imate pravo da ne pregovarate sa Mahmudom Abazom, jer eto on ne kontroliše Gazu. Kada pogledate tu geopolitičku i ratnu scenu Izraela i Palestine, vi vidite ko je tu jak, ko tu odlučuje. To je sukob slona i miša. Dakle, to je Izrael tehnički, tehnološki, ekonomski jedna od najjačih država na planeti. Organizovana nuklearna sila. Na drugoj strani primitivne vojne strukture zadojene nekim radikalnim islamom iz 7. vijeka. Dakle, koji nema nikakvog smisla u današnjem vremenu, koji govore gluposti i koji rade gluposti i na kraju to krunišu terorističkim akcijama koje kompromituju napore da Palestinci konačno dobiju državu i dobiju mir. Dakle, u tom smislu je Hamas veliko zlo, on je alibi za ovo što Palestinci proživljavaju. Спомнавте две имиња, Хезболак и Ердоган. Ердоган минатата година, кога повторно Аја Софија, Света Софија станува од музеј, станува место кај што може да се моли, кај што може да се прават молитви така натаму, рече дека следна цел ќе биде Ерусалим. Тој Ердоган кажа минатата година во налетот на освојување наново на Света Софија. И Хезболах. Вие сметате дека Хезболах е многу помокна структура од Хамас, директна линија со Иран. Нели овој командантот на иранската револуционерна гарда, Сулеймани, имаше како увертира. Почна во светските медиуми да се појават нови информации за неговото убиство, па Мосад, па Израел и така натаму, ко некој да сакаше иранската револуционерна гарда да ја вклучи, тоа беше како некој увертира. Имаше, значи претходеше на ова што беше во Алакса одреден наплив на такви написи во светските медиуми. Ајде да видиме Хезболах и Ердоган, која може да биде улогата тука у целата приказна, бидејќи Ердоган вели во рамки на Османлиското царство припаѓа Ерусалим и дека после Аја Софија и Света Софија следно за освојување ќе биде Алакса, односно ќе биде Ерусалим. Тоа е уште летото минатата година кажано. Dakle, jasno je da Iran predstavlja najozbiljnijeg neprijatelja jevrejske države Izrael. I jasno je da Iran će podržati svaku aktivnost i svaku organizaciju koja je usmjerena ka nanošenju štete Izraelu. Ja mislim da je podrška Hamasu Irana samo na toj liniji. Dakle, ona je prvo ograničena i ona nije tako značajna. Kad je riječ o Erdoganu, Erdogan je radikalnim islamom pokušavao oslabiti Ataturkovo nasljeđe u Turskoj. Nanio je mnogo štete proglašenjem Svete Sofije, Aje Sofije, dakle za džamiju i otvaranjem za molitvu nečega što je trebalo biti dio zajedničkog nasljeđa civilizacije, obzirom da je to bio veoma važan pravoslavni hram puno vijekova. Dakle, da je značajan i za druge, za hrišćane ima posebno mjesto. Dakle, Erdogan je slon u staklenoj radnji i prilično je, ja bih rekao, njegova politika zloćudna. Njegove riječi koje je izgovarao vrlo često pokretali su terorističke akcije. Sjetimo se Pariza i njegove svađe sa Macronom i načina na koji su radikalni islamisti shvatili poruke koje im Erdogan šalje. Erdogan je to pokušao i sada u slučaju sukoba sa Izraelom. I to prazno odjekuje u geopolitičkom prostoru. Vidimo da niko se nije upecao. Zato Erdogan je uradio onu nepopularnu mjeru kad je riječ o islamskom svijetu. Dakle, obratio se predsjedniku Rusije Vladimiru Putinu za pomoć, organizovao sastanak sa njim i pokušao uz pomoć Putina da pokaže da on autoritativno misli i zalaže se za interes muslimana. Onaj ko može direktno pomoći, to je Egipat. Egipat koji jedini graniči sa Gazom, ali Egipat ima mirovni sporazum sa Izraelom. To je sporazum iz 78. godine. Dakle, taj sporazum
iz 78. godine koje su potpisale i neke druge arapske države je važan zbog toga što je u tom vremenu bila šansa koju su Palestinci propustili. 78. i 79. Palestinci su mogli dobiti državu, dakle na krilima tog sporazuma i opredeljenja američke administracije, dakle da takav sporazum se realizuje i sa Palestincima. Tada je Ariel Sharon igrao ključnu ulogu u sporazumijevanju. Dakle, kada pogledamo, Palestinci su propustili i to i 89. i tek 93. godine sporazum iz Osla bio je posljednja slamka i bio je puno lošiji sporazum od onih koji su bili stalno nuđeni Palestincima, a koji su oni dakle odbijali. Dakle, kad je riječ o Iranu, njegov utjecaj je ograničen, možemo naravno pričati i galamiti na tu temu, ima puno argumenata, nije teško ni doći do određenih saznanja o podršci koju Iran na određen način pruža. Ali stvarna konkretna podrška je da se Hezbollah uključi u rat, a Hezbollah je direktno pod kontrolom upravo revolucionarne garde Irana, republikanske garde, dakle pod kontrolom brigada, određenih brigada i Kasema Sulejmanija, svojevremeno i tako dalje, dok je bio živ. Dakle, Iran može preko Hezbollaha djelovati i pomoći Hamasu, ali kako? Samo uključenjem u rat. Očito Iran to ne želi, očito Hezbollah to ne želi. Dakle, prema tome, to ponašanje, ja bih rekao geopolitički nedoučeno ponašanje ajatolaha Ali Hameneja i njegov islamistički pristup više je usmjeren ka tome da ne izgubi Hamas kao partnera, da produbi te veze, da sarađuju i da islamskom svijetu pošalje poruku da iako je Hamas sunitska organizacija, a ne šiitska, dakle da Iran ima razumijevanja za palestinske patnje, iako su Palestinci suniti. Dakle, isto tako i Erdogan. Erdogan želi to zbog sebe. Njega palestinska patnja ne zanima. On to želi zbog ostvarivanja većeg uticaja u arapskom svijetu, jer su Arapi ipak puno bliži politici koju vodi Saudijska Arabija, dakle i njeni, ja bih rekao, saradnici, Ujedinjeni Arapski Emirati i neke druge arapske zemlje, i Egipat koji je partner Saudijskoj Arabiji. Gospodine Gljašević, koga spomnahme Egipet, Anwar el-Asad беше ubijen na vojna parada. To je jedan od луѓето кои сакаше да го направи тој договор околу Палестина, председател на Египет. И тоа е на брутален. Кога веќе спомнуваме кои од страна на Израел се или елиминирани, или екзекутирани, или убиени, или отруени во Палестина, како сара, тука е Анвар el-Асад. Значи на војна парада доаѓаат и го упукуваат додека се наоѓа на војна парада. Mnogi su izraelske tajne službe nekažnjeno ubijaju po svijetu. Dakle, nekažnjeno. Sjetimo se da su u Turskoj nedavno otkrili da je Turgut Özal otrovan i da su ga otrovali radikalni islamisti Turske uz pomoć Mosada. Sjetimo se da su mnogi državnici, njihove porodice ubijani uz pomoć Mosada. Sjetimo se njihove negativne uloge u formiranju i uticaju na terorističke organizacije. Na Golanskoj visoravni oni su bolnice pravili za teroriste koji su napadali Siriju, za Al-Kaidu. Al-Kaida sarađuje dan danas sa Izraelom i vidite da Al-Kaida ne učestvuje ni u jednom ratu protiv Izraela. Dakle, Al-Kaida je u potpunosti pod kontrolom, dakle, izraelskih službi, djelimično pod finansijskom podrškom Saudijske Arabije. Dakle, čak i ako dođemo i do Bosne i Hercegovine, vidjet ćemo ubijstva, Izrael je radio ubijstva i po Iranu, vi znate koji su ljudi sve ubijeni, i Kasem Sulejmani je ubijen, dakle, izraelskom raketom i obavještajnim podacima koji su dobili o njegovom kretanju na terenu i tako dalje. Ali i Bosna i Hercegovina je bila dio toga. Dakle, slavni bosanski muslimani su dali dva ratnika, Alena Čamdžića i Elvira Šarca, da budu Mosadove ubice. A ne znam koliko javnost zna o ubistvu Muhameda Zuarija. On je ubijen u Tunisu. Tuniška vlada je, analizirajući kamere video nadzora, utvrdila da su 4 mjeseca Alen Čamdžić i Elvir Šarac boravili u Tunisu i da su upravo oni pred porodičnom kućom ubili Muhameda Zuarija, specijalistu
za ove posebne vrste bespilotnih letjelica, navodno inženjera koji je blizak Hamasu. Dakle, kada je Tunis zatražio izručenje Čamdžića i Šarca od Bosne i Hercegovine, Bosna i Hercegovina se pozvala na odsustvo bilateralnog sporazuma o izručenju kojeg nema sa Tunisom, a međunarodne ugovore nije htjela provesti jer je riječ o njenim državljanima. Alen Čamdžić je uhapšen na aerodromu Franjo Tuđman u Zagrebu. Hrvatska je imala sporazum sa Tunisom i htjela ga isporučiti Tunisu da mu se sudi u Tunisu, a onda su iz Bosne i Hercegovine potrčali svi diplomate, svi slavni muslimani da Alena Čamdžića kao državljanina BiH ipak prioritetno Hrvatska isporuči Bosni i Hercegovini i naravno čim je isporučen isti dan je oslobođen, kao što je i Elvir Šarac oslobođen od bilo kakve odgovornosti i čak se u Bosni i Hercegovini ne vodi istraga o događajima u Tunisu, dakle u kojima su učestvovali državljani BiH. Dakle, muslimani su korumpirani, muslimani su neobrazovani, muslimani su iznevjerili nalog svoga poslanika da tragaju za znanjem, pa makar ga našli u Kini, da uče, iznevjerili su odredbu Kur'ana, onu prvu objavljenu misao ikre bismi rabike, uči u ime gospodara tvoga. Dakle, uči, muslimani ne uče. Muslimani su dakle neobrazovani, neprosvjećeni, oni su u stvari najslabija karika, geopolitička karika današnjeg svijeta i nije ni čudo da je Samuel Huntington u budućem nekim globalnim sukobima vidio upravo sukob sa neorganizovanim, neprosvjećenim islamskim svijetom. Danas muslimana ima oko 1.700.000.000. To je dakle praktično, ako pravoslavce i katolike, odnosno protestante stavimo u hrišćansku grupu, hrišćani su brojniji. Ali za 10 godina muslimani će biti brojniji i od udruženih katolika i hrišćana, inače su najbrojniji. Ali su tragično, dakle, neorganizovani, njihove vođe su tragično korumpirane i spremni su na sve. I vidite da nije tih muslimana koje Izrael vrbuje za svoje potrebe. A mi vidimo da je to strategija obavještajnog djelovanja izraelskih specijalnih službi. Dakle, angažovati muslimane u zemlji žrtvi, u zemlji na kojoj se izvode specijalne operacije i uključiti ih u svoje specijalne operacije. I takve imamo i u Iranu, takve imamo i u Saudijskoj Arabiji, takve imamo u Bosni i Hercegovini, takve imamo na cijelom Balkanu. Ono što postaje prijetnja jeste činjenica da je Izrael priznao terorističku državu Kosovo. Dakle, da je priznao Kosovo i da će uspostaviti diplomatske odnose. Izrael nema prijatelja, Izrael ima interese. Dakle, ako interese može ostvarivati sa šiptarskim teroristima, to će biti snažan prodor izraelskih tajnih službi među šiptare, njihovo mobilizaciju za određene izraelske ciljeve, ali i podršku za realizaciju njihovih ciljeva. To u stvari dugoročno predstavlja prijetnju srpskim državnim interesima na Kosovu, ali i prijetnju regionalnoj stabilnosti. Kosovo u stvari nema kapacitet da bude država. To je tamna rupa evropske politike. To je tačka na kojoj je evropska procjena, evropska analitika, evropski državotvorni interes pao na ispitu. Dakle, Kosovo je centar organizovanog kriminala, trgovine drogama, terorizmom i trgovine ljudima. Dakle, sve to ugrožava prvo bezbjednost regiona, bezbjednost i Makedonije, bezbjednost Srbije, dakle, ali ugrožava i bezbjednost Evropske unije. Evropa to mora, dakle, shvatiti prije ili kasnije. Gospodine Gljašić, Saudijska Arabija. Ja spomnavte, što pravi Saudijska Arabija? Nikako je pasivna v posledno vreme, a i odnosno ovaj konflikt nema nekoj stav na Saudijska Arabija. Mokna sila, sekož v konflikt so Iran, ako se Iran ili nositelji na toj šiitski del na islam, od Saudijska Arabija nositelj na sunitski del na islam, međutim nema Saudijska Arabija. Ima li prekjuten dogovor, tajna koalicija na Izrael i Saudijska Arabija, бидејќи сите овие сателит држави на Саудиска Арабија во времето на крајот на мандатот на Доналд Трамп влегува во процес на заемно признавање со Израел. Која е улогата на Саудиска Арабија? Saudijska Arabija sarađuje sa izraelskom vladom, sa vladom Likuda. Dakle, vehabije su, ja bih rekao, ideološka braća ultradesničarima
u Izraelu. Ako pogledate izraelsku političku scenu, dakle današnju, pogledate Nacionalnu uniju, Kadimu, pogledate Likud, pogledate laburiste, vi ćete vidjeti da procjena njihove ideološke orijentacije je ili ultradesničari ili cionisti. Vi praktično nemate demokratsku političku stranku, stranku centra, stranku za saradnju u Izraelu danas. Takvi mogu sarađivati samo sa radikalnim vehabijama, primitivnim i zaostalim Saudijcima. Oni sarađuju sa saudijskom vladom. Nikada Ujedinjeni Arapski Emirati niti Bahrein ne bi potpisali sporazum o saradnji sa Izraelom da to nije podržala Saudijska Arabija i da nije ona iskorištena za ovu igru. Sjetite se da je Donalda Trumpa Saudijska Arabija podržala ugovorom o kupovini naoružanja vrijednog preko 900 milijardi dolara. Gotovo 1000 milijardi dolara. Ona je podržala Trumpa upravo i ovim sporazumima sa Izraelom koje su napravili Emirati i koje je napravio Bahrein. Istovremeno, jer Saudijska Arabija u stvari vlada Bahreinom, oni su nasilno, vojskom, zajedno sa Emiratima, postavili u Bahreinu, održali na vlasti sunitskog kralja, iako je Bahrein šiitski, većinski. Dakle, Saudijska Arabija ima tajni ugovor sa Izraelom. Taj tajni ugovor podrazumijeva da Izrael ima pravo koristiti nebo Saudijske Arabije za napade na Iran. Istovremeno Saudijska Arabija podvaljuje muslimanima time što nema diplomatske odnose sa Izraelom. Dakle, kada pogledate scenu, vidite Saudijska Arabija nema uspostavljene diplomatske odnose sa Izraelom. Mislim da se režim u Saudijskoj Arabiji boji unutrašnjeg pritiska i unutrašnje organizovanosti koja bi ga bacila sa vlasti. Taj režim se smatra i korumpiranim, smatra se razbojničkim, smatra se režimom koji se odao samo uživanjima i koji je iznevjerio islam, koji sramoti Saudijsku Arabiju kao svojevrsni centar islama. Dakle, u tom smislu Saudijska Arabija šuti uvijek kad je izraelski interes u pitanju. Kada čuju američki stav, oni će ga ponoviti kao i druge muslimanske zemlje. Muslimanska politika je u stvari podanička prema politici NATO pakta. Oni čekaju da čuju malo američki stav. Američki stav je ambivalentan. Dakle, s jedne strane oni garantuju bezbjednost države Izrael, sa druge strane ne sviđaju im se ovi potezi koje radi Benjamin Netanjahu, jer znaju da je Benjamin Netanjahu izgubio vlast, da njegova vlada ne može obnoviti svoj mandat i da druge stranke rade na formiranju nove vlade odlukom izraelskog predsjednika. Dakle, upravo djelovanje Benjamina Netanjahu je usmjereno zato i na slabljenje šansi za mirovni proces rušenjem kredibiliteta Josefa Bidena, koji je i onako, mora se priznati, prilično klimav. Da se vratime na Hamas, vojno krilo na Hamas. U последните неколку дена дронови, беспилотни летала камикази. Тоа е една нема нека измислица, меѓутоа тоа е една нова воена конструкција, дека Хамас е толку силен што може да произведи сам ракета, тоа се овие ракети Камас, кои може да имаат некој домет до 200 до 300 километри, и дека може да произведи беспилотни летала камикази, со кои може да ги гранатира сите израелски градови, вклучително и главните израелски аеродроми. Може ли таа воена или терористичка организација, кој што вие нарекувате, самата да произведува ракети, без разлика дека се тие од домашно производство, и самата да прави беспилотни летала, ако некој тоа не им го помогне? Бидејќи, како рековте, во Тунис бил убиен човекот кој бил задолжен за правење на тие беспилотни летала за потребите на Хамас. Има ли Хамас таква структура? Mislim da Hamas, dakle prvo da pogledamo Gazu u kojoj Hamas djeluje. More je potpuno pod kontrolom Izraela i kopno je potpuno pod kontrolom Izraela. Dakle, vlade i u Izraelu, Shin Beta, bezbjednosnih struktura Izraela i Mosada. Potpuno pod nadzorom. Sa druge strane, jedina mogućnost je da Izrael, odnosno da Hamas nabavi bespilotne letjelce ili neke rakete u Egiptu. Ali Egipat bi tada da on učestvuje u tome, bi dao daleko bolje naoružanje. Da Egipat podržava Hamas.
A Izrael bi imao ozbiljan problem sa Hamasom. Pogledajte koliko je žrtava, pa ću onda odgovoriti gdje se snabdijeva Hamas. Pogledajte koliko je žrtava u ovom petodnevnom nedeljnom ratu između Hamasa i Izraela. Koliko je žrtava u Izraelu? 7. Dakle, Денот на снимање 7. 10, neka je 10. To je puno manje žrtava nego žrtava koje je na Bataklanu izazvali teroristi Islamske države. To je puno manje žrtava nego bombaš samoubica kada na pijaci u Iraku ili bilo gdje drugo izazove aktiviranjem samo jedne bombe. Dakle, to sa stanovišta ratnog sukoba to su kolateralne žrtve ukupnih strateških ciljeva Izraela. U tom smislu samo Izrael ima mogućnost i ima namjeru da određenim sredstvima snabdije Hamas i da zna šta Hamas ima i da reaguje na to što Hamas ima. To djeluje prilično apokaliptično da bi Izrael s određenom mjerom naoružavao Hamas i onda dakle davao odgovor, a u stvari rješavajući geostrateške svoje interese žrtvovao ponegdje mir, ponegdje stanovništvo, opravdavajući svoju politiku radikalnog djelovanja. Sjetite se dakle stalnog koncepta djelovanja Palestinaca. I zašto je formirana Palestinska oslobodilačka organizacija? PLO je formirao Egipat u dogovoru dakle sa Jordanom. Zašto? Zato što je Fatah, Jaser Arafata, bio prijetnja njihovoj bezbjednosti, njihovoj vladi i njihovim režimima. Isto je i Hamas. Hamas je danas prijetnja režimu u Jordanu, režimu, ali prije svega režimu u Egiptu, u Kairu. Dakle, i oni to znaju. Hamas je na određen način ima saradnju sa muslimanskim bratstvom koje djeluje iz Egipta, ali djeluje u 70 muslimanskih zemalja. Dakle, u tom smislu je malo vjerovatno da bi egipatska vlada Abdel Fattah Sisija, koja je osudila na smrt Muhameda Mursija, predsjednika muslimanskog bratstva, da bi naoružavala jedan od ogranaka na koji uticaj ima i muslimansko bratstvo. Dakle, kada posmatram tu mogućnost, vjerovatnije mi je da se Hamas kao neko ko ima podršku, dakle, koji je potpuno pod nadzorom, kao čitavo područje Gaze, dakle, snabdijeva ovim, dakle, u Izraelu, da ima naravno i vlastitu manufakturu, da ima vlastito djelovanje, da su njihove bespilotne letjelice smijurija. Kakve bespilotne letjelice samoubice? Koga su ubile? Imate 3 letjelice koje napravite ručno uz neku pomoć putem interneta ili uz neke mape koje ste našli na internetu. Dakle, može se tako. Hamas može proizvesti nešto improvizovano, on je to proizvodi. Većina Hamasovog naoružanja je improvizovano. Ali može se i za neke rakete snaći i ja bih se usudio reći prije u Izraelu nego u samom Egiptu. Која е разликата помеѓу Мосад и Шин Бейт? То се две или крила на израелските разузнавачки структури, па дури имаше најава дека сегашниот шеф на Мосад е потенцијален лидер на Египет. Тоа минатата година имаше многу написи, многу анализи во европските, во американските часописи, на телевизија и така натаму, дека се подготвува сегашниот шеф на Мосад да биде заменик на Нетањаху. Не се остварија плановите, меѓутоа можеме ли да направиме разлика, која е разликата помеѓу Шин Бейт и која е разликата помеѓу Мосад во нивното делување, во структурата и така натаму? Šin Bet je bezbjednost, unutrašnja bezbjednost države Izrael. To su dakle službe bezbjednosti, službe policije, javnog reda, borbe protiv organizovanog kriminala, kriminalističke službe i razne druge specijalne službe u okviru bezbjednosti, sektora bezbjednosti. Mosad je obavještajno kontraobavještajna struktura koja izvodi specijalne operacije van granica zemlje. Dakle, vrbuje ljude, vrši likvidacije, trovanja, napade i prikupljanjem podataka u svijetu razmatra spoljne prijetnje po izraelsku državu. Dakle, u tome postoji naravno i vojna služba bezbjednosti. Mosad je samostalna specijalna služba koja je moćnija od same vlade i predsjednika Izraela. Moćnija je, iako je Šin Bet, ja bih rekao 10 i 20 puta brojniji
po ljudima, po ljudstvu, po kadrovima, ipak je Mossad u stvari ona tačka koju smo mi upoznali kao izraelsku politiku u svijetu. Dakle, to su specijalne operacije koje Izrael vrši i prikupljanje podataka koje vrši u drugim zemljama da bi procijenio koliko postoji prijetnja s polja po sam Izrael i u tom smislu Mossad poduzima specijalne operacije, praktično nema ograničenja u njima van granica zemlje. Međutim, Mossad prikuplja informacije i u unutrašnjosti zemlje, o djelovanju vlasti i političkih kadrova, pa smo vidjeli da možete imati sjajnu vojnu biografiju i potvrditi svoju patriotsku orijentaciju, ali to ako ste skrenuli sa strateškog puta prividnog dogovaranja, prividnog učešća u mirovnim procesima, dakle, morate snositi sankcije i biti likvidirani. U tom smislu, Mossad je, ja bih rekao, karcinom, obavještajni karcinom koji je Izrael pustio u cijeli svijet. A Shin Bet je njihova unutrašnja snaga koja čuva red i mir u samom Izraelu, unutrašnja služba bezbjednosti. Gospodine Gljačić, kako ke završi ovo? Evo neka bi da postano prašanje. Kako ovo ke završi? 1947 godina Обединетите нации носат резолуција, носат одлука за формирање на две држави. Една арапска, една еврејска држава. 48 година Арапската лига влегува војна со Израел, бидејќи смета дека побројно е арапското население на таа територија и дека е неправедно да бидат формирани две држави. Таа Арапска лига се чини од Египет, Сирија, Трансјордан, значи денешен Јордан, Трансјордан, Ирак и Либан. И ги губат војните. И не се формирани две држави. Сега очигледно дека Израел, партијата Ликут и Нетањаху сака да бидат формирана една држава. И дека се ова што се случува да бидат иселени палестинците и од Газа, посебно од западниот брег. Да бидат тамо населени евреи кои ќе дојдат од Источна Европа, нели имаше еден процес на доселување од Источна Европа. Сега дел на доселеници од Африка прават, нели ги евреизират и така натаму и така натаму. Значи, почнуваат од 47 година со стратегија за да бидат формирани две држави, една арапска, една еврејска држава, и сега очигледно се оди во еден правец тамо да има само еврејска држава. Изборот Ерусалим да биде главен град, а не Тел Авив, сушност тоа го значи. Последните месеци на владењето на Доналд Трамп, кој признава и префрла амбасадата нели во Ерусалим, па сите овие договори кои се правеа со Косово, дел Србија, со арапски држави, така натаму, беа нели со цел Ерусалим да стане главен град на еврејската држава. Тамо да биде седиштото, да се префрли од Тел Авив. Да не постои еврејска, да не постои палестинска самоуправа, туку да постои само еврејска. Каде е решењето во целата ситуација? Upravo to potvrđuje koliko je palestinsko pitanje i izraelsko pitanje komplikovano, inače bi bilo svi problemi riješeni do sada. Dakle, podsjećam vas, 47. godine u kojoj govorimo, vladala je engleska uprava nad Palestinom. Tako se zvala ta uprava. Transjordanija je u stvari dio te zapadne obale koji su naseljeni Palestincima, koji je Jordan smatrao da pripada njima. Poslije je taj naziv promijenjen. 47. godine već su u javnost, međunarodnu javnost, izašle slike i informacije o stradanju Jevreja u Drugom svjetskom ratu, o holokaustu. Izgrađena je, dakle, međunarodna svijest o stradanju Jevreja i potrebi da oni imaju svoju državu. Upravo su Ujedinjene nacije i poslale jasnu poruku tada da to trebaju biti dvije države, da Izrael, odnosno Jevreji, moraju imati svoju državu, a Palestinci svoju državu. Britanci se nisu slagali sa tom politikom, Viktor Rothschild se nije slagao s tom politikom, Rockefelleri su podržali Rothschilda, krupni kapital je podržao odluku Velike Britanije i Velika Britanija jednim insceniranim terorističkim aktom koji je izvela izraelska teroristička organizacija napadom na hotel Kralj David. Dakle, britanska okupaciona snaga se povukla, a Izrael je proglasio dakle cijelo područje jevrejskom državom. To je, govorimo već o 48. godini. U takvoj situaciji reaguju arapske zemlje isto tako zahtjevom, smatrajući da je to dobro za pregovore, da i oni traže jednu samo palestinsku državu, jer se te teritorije u okviru kolonijalne britanske uprave zvali
Palestina. Dakle, ne odsustvo racionalne politike i kod Arapa, dakle prije svega kod Arapa, nezrelost, loša procjena, neobaviještenost da iza odluke da se uspostavi jevrejska država i na palestinskom tlu stoji moćna britanska imperija koja je izašla kao jedan od pobjednika u Drugom svjetskom ratu i smatrala je da uz pomoć i Sjedinjenih Američkih Država može da kreira odnose na Bliskom istoku koji je još uvijek držala pod svojom okupacijom. Praktično povlačenje iz Palestine je u stvari prvo povlačenje britanske kolonijalne uprave sa područja Bliskog istoka i ono se nije nastavilo odmah. Čekat ćemo 10-15 godina dok su počeli napuštati i druge zemlje, Saudijsku Arabiju, Irak i tako dalje, Siriju i tako dalje. I vidjet ćemo tamo da su kao nasljeđe ostavili uspostavu tih basističkih sekularnih režima. Dakle, naravno da je sve komplikovano i naravno da je rješenje u dogovoru. Rješenje, ne postoji drugo rješenje osim sporazuma, osim međunarodnog dogovaranja u cilju i jevrejskih i palestinskih zajedničkih interesa. Zajednički interes su dvije države. Dakle, odluka iz 47. sporazum iz Osla 93. sporazum Egipta i Izraela iz 78. pokušaj sporazumijevanja iz 79. 89. i tako dalje. Dakle, na mnogo načina i mnogim sporazumima mi smo vidjeli da onaj faktor koji je moćan faktor, koji drži konce u svojim rukama je u stvari izraelska vlada. Nekada vlada u Tel Avivu, danas navodno vlada u Jerusalimu. Dakle, oni drže konce. Palestinci su nemoćni, podijeljeni, neorganizovani, ponovo kažem neobrazovani, nedovoljno naoružani da bi predstavljali bilo kakvu ozbiljniju prijetnju. Hezbollah je 50 puta vojno jači i organizovaniji. Hezbollah u Libanu 50 puta vojno jači i organizovaniji od Hamasa. Preko 150.000 raketa dalekog dometa. Dakle, dometa preko 300 pa i 500 km. Hezbollah ima. Dakle, nije se uključio u rat. Čini mi se da muslimani i Arapi i oni skloni šiitskom islamu, Perzijanci i Iran i njihove produžene vojne i političke strukture u vidu Hezbollaha i tako dalje, da shvataju poruku. Globalni rat zbog Izraela ili Palestine ne koristi nikome, ne treba nikome. Dakle, nekakav svjetski sukob uopšte nije rješenje ničega i on se neće ni desiti. Ja i dalje vjerujem da ovi tonovi koje čujemo iz Vašingtona, koje čujemo iz Kaira, koje čujemo iz Jordana, od jordanske vlade, dakle govorimo o onim graničnim zemljama koji su bile uključene u sukob sa Izraelom, da su to najvažniji tonovi. Turska galama iz Turske i Irana je u stvari, ja bih rekao, samo alibi da se ipak poštuju ova opredjeljenja, da se na krilima nove američke inicijative, novog američkog predsjednika Josepha Bidena i nove američke administracije ipak uđe u mirovni proces. Duboko vjerujem da će do njega doći. On dolazi sa ovim iskušenjima, sa stotinama mrtvih Palestinaca, desetinama mrtvih palestinske djece, sa 10-ak mrtvih Jevreja, dakle Izraelaca. Svaki život je, ja bih rekao, svaki život je stvoritelju drag. Ubijanje svakog čovjeka je neopravdano. Dakle, imam razumijevanje i žalim zbog jevrijskih života, žalim zbog njihove djece koja se kriju po podrumima od ludačkih Hamasovih vojnih djelovanja, bacanja raketa na razne gradove. Žalim, dakle, ali smatram da je jedino rješenje, dakle, da islamski svijet shvati da je Hamas teroristička organizacija i da ovo što radi uništava mogućnost palestinskog naroda za dogovorom, a da je jedina potrebna stvar dogovor Jevreja i Palestinaca pod okriljem međunarodne zajednice i volje koja očigledno sada postoji. Много фала. Одлична анализа. Беше задоволство. Многу работи се сега појасни. До некое следно гледање во живо во Босна и Херцеговина. Mnogo sreće, mnogo zdravije i se gledame. Hvala lijepo, hvala vama na pozivu. Ovo беше емисијата во Центар, ovo беше интервјуто со Джевад Галјашевиќ.
Тоа се Skype интервју, почитувани гледачи. Не можете да поставувате многу прашања и затоа одбираме луѓе, одбираме гости со малку прашања да ја доловиме суштината на проблемот и да биде интересна емисијата. Кога станува збор за Skype интервјуа, ако наизменично се поставуваат прашања и одговори, или ако има упад во одговорот на соговорникот, тогаш не можете да го слушате ни соговорникот, ни мене. Затоа со оваа емисија интервју, кај што јас најмалку поставувам прашање, затоа во некои македонски емисии или во некои други емисии поставам многу повеќе прашања и на крај тоа ќе се изедначи, ќе има исти број на поставени прашања и исто време на дадени одговори. Обично емисијата во Центар, ако истопадне емисијата, ново дружење, четврток 22 часот. До четврток од 22 часот, пријатна вечер Македонија, каде и да си.